Dobro veče. Zapanjujuće. Svijet se 11. dan od početka ruske agresije na tu činjenicu već polako počinje privikavati, ne sluteći da će ovaj rat na čovječanstvo zauvijek ostaviti posljedice. Ukrajinu i Bosnu su različite političke neprilike dovele do rata. Boje na zastavi su nam čak i slične, ali patnja, njihova i naša, identična je. Razumijemo mi taj prkos i inat. Razumijemo i bol za hiljadama ubijenih nedužnih civila. Shvatamo i težinu ratnih zločina. A znamo i da će kada sve ovo prođe, a jednom hoće, agresori u Hag. Tamo je pravda i tekako dostižna. Još je dostižnija na onom svijetu. Počeo je Vjesnik. Jedanaesti je dan ruske agresije na Ukrajinu. Okupatori su se posljednjih dana razbjesnili zbog nevjerovatnog ukrajinskog otpora, pa su sada meta civilna područja, bolnice, stambena naselja. Ukrajinski zvaničnici tvrde da je na grad Čerhiv bačena sovjetska bomba teška pola tone. Takve se obično koriste za uništavanje vojno-industrijskih objekata. U ovoj agresiji Rusi ih koriste na civilima. Propao je i drugi pokušaj evakuacije. Rusi su i danas targetirali civile. Humanitarna kriza u Ukrajini prijeti da dostigne vrhunac. 11. dan ruske invazije. Situacija sve napetija. Ni današnji pokušaj da se organizuje humanitarni koridor iz Mariupolja nije uspio. Ukrajinska vojska optužila je Rusiju da je prekršila dogovoreno primirje. Također, kod Kijeva je granatiran punkt za evakuaciju civila. Ruska vojska bombardovala je i stambena naselja u Černihivu. Prema pisanjima medija, iz zraka je bačena bomba od 500 kg. Rusija u Ukrajini uništava sve što stigne. Ukrajinska fabrika tenkova sravnjena je sa zemljom. U videu koji se širi društvenim mrežama se vidi kako ukrajinski vojnici provjeravaju štetu u fabrici i čini se da jedan prepričava drugom kako su preživjeli, jer mnoge su zgrade fabrike sravnjene sa zemljom. Zelenski poručuje da se ruske snage spremaju bombardovati Odesu, grad na Crnomorskoj obali Ukrajine, te da će to biti ratni zločin. Možete samo izgubiti posao, ne propustite svoju priliku. Ruski državljani, ovo je borba ne samo za mir u Ukrajini, ovo je borba za našu slobodu. Ako sada šutite, u budućnosti će samo vaše siromaštvo govoriti u vaše ime. Ne šutite, ovo nije neki improvizirani rat, to je namjerna, odlučna namjera. Oni su planirali ovaj rat. Ruske snage raketama su u potpunosti uništile civilni aerodrom kod Kijeva, tačnije u Vinici. Najmanje troje civila ubijeno je i na mostu kod grada Irpina, koji se nalazi sjeverozapadno od Kijeva. Ruska vojska most je gađala minobacačima, dok su civili pokušavali pobjeći. Ministarstvo odbrane Velike Britanije objavilo je novu mapu napada ruske vojske na Ukrajinu, na kojoj se može vidjeti gdje se trenutno vode borbe, kao i koja su područja momentalno pod ruskom kontrolom. Mapa je objavljena na službenom Twitter profilu Ministarstva odbrane Velike Britanije, a na njoj se može vidjeti između ostalog da se sve više steže obruč oko glavnog grada Kijeva. Sutra će u Hagu biti održano i prvo ročište po tužbi Ukrajine protiv Rusije zbog kršenja konvencije UN-a o sprječavanju i kažnjavanju genocida iz 1948. godine. Ukrajina se svim silama bori za svoj narod. Ostaje nada da se novi genocid neće ponoviti. Dok ruska vojska nemilosrdno bombarduje ukrajinske gradove i sela, diplomatija je još uvijek šansa za mir, makar i prividen. U diplomatsko posredovanje aktivno se uključio turski predsjednik Erdoğan, ali i izraelski premijer Naftali Bennett. Nakon sastanka sa Putinom, a zatim putovanja u Berlin, Bennett je danas ponovo razgovarao sa Zelenskim. Treći put u samo 24 sata. Vladimir Putin je u razgovoru sa Erdoğanom poručio da je prekid vatre moguć, ako se ispune zahtjevi Moskve i ukoliko se Ukrajina prestane boriti. Razgovori sa zvaničnicima povodom trenutne situacije u Ukrajini svaki dan su sve učestaliji. Predsjednik Ukrajine na sve načine pokušava doći do najboljeg rješenja za svoj narod. Zelenski se sinoć putem Zuma sastao sa američkim senatom te je tražio nove sankcije. Tražimo dodatno naoružanje kao pomoć u odbrani od ruske invazije, zabranu uvoza ruske nafte, ali i prekid svih komercijalnih transakcija putem vize i Mastercarda. Ruski specijalci me traže. Ovo je možda zadnji put da me vidite živog. I
i dok Zelenski traži nove sankcije, Putin traži spisak zemalja koje su uvele sankcije Rusiji. S tim u vezi naredio je kabinetu ministara da u sljedeća dva dana sastavi popis, iz kojeg razloga nije poznato. Također saopštio je šta je uslov za prekid vatre. Rusija će obustaviti svoje vojne operacije ukoliko Ukrajina prestane da se bori, iako zahtjevi Moskve budu usvojeni. Napad Rusije teče po planu i rasporedu. Nadam se da će ukrajinski pregovarači zauzeti konstruktivniji stav. Erdogan je ponovo razgovarao sa Putinom te izrazio spremnost Turske da doprinese što bržem rješavanju problema mirnim metodama. Kako se navodi, Erdogan je pozvao Putina da zajedno otvore put mira. Sa Putinom je razgovarao i Macrona, poručeno je da je Rusija spremna na sastanak sa Ukrajinom. Putin je Macronu rekao da nema ništa protiv sastanka sa Ukrajinom, ali pod uslovom da se on održi putem videokonferencije ili van Ukrajine i Rusije. Ruski predsjednik ne želi da se sastane sa predstavnicima Ukrajine u Černobilu, ali bi pristao na razgovor u trećoj, neutralnoj zemlji. Zelenski je sa vlasnikom Starlinka Elonom Muskom dogovorio da Ukrajina dobije dodatnu Starlink opremu pomoću kojeg će imati internet, čak i ako im internetska infrastruktura bude uništena. Izraelski premijer Naftali Bennett obavio je razgovor sa Putinom, a potom se zaputio u Berlin radi razgovora sa njemačkim kancelarom Olafom Scholzom, a zatim je telefonski razgovarao sa Zelenskim. Špekuliše se da bi Izrael mogao biti posrednik mirovnih razgovora između Rusije i Ukrajine. Boris Johnson objavio je svoj plan kojim se može zaustaviti ruska invazija na Ukrajinu u 6 tačaka. Johnson navodi kako svjetski čelnici moraju pojačati napore kako bi osigurali da invazija propadne. Ističe kako o djelima neće suditi budući historičari, nego narod Ukrajine, a njegov plan podrazumijeva i znatno osnaživanje odbrambenih snaga u zemljama članice NATO-a. Hoće li svjetski zvaničnici uspjeti Putina nagovoriti na prekid sukoba ili će Rusija uprkos svemu ići ka ostvarenju svog cilja? BiH dijaspora okupila se danas kako bi iskazala svoju podršku Bosni i Hercegovini i njenom evropskom građanskom putu. Okupljeni su poručili da će Bosna i Hercegovina opstati uprkos svemu, a pružili su i podršku narodu Ukrajine, ali i svim ostalim narodima koji žive pod terorom. U Švicarskoj su dvije mlade djevojke. Dvije aktivistkinje i patriotkinje, Sedina Delić-Tanović i Ajla Kuduzović, svoju ljubav prema domovini, iako iz tuđine, odlučile glasno iskazati. To što mi nazivamo Bosnom nije samo parče zemlje na Balkanu. To je vjera da ljudi različitih religija i kulturnih tradicija mogu živjeti zajedno. Referendum je bio pobjeda Bosne i patriotizma da poslije 529 godina ponovo bude nezavisna država. I lažu Banja Luka i Beograd da je to odluka bila samo muslimana i katolika. Pitajte pravoslavne borce. Pomozimo jedni druge. Dosanjajmo naš bosanski san. Neka nam bude java ekonomski jaka, politički snažna. Nakon 30 godina isto nam se prijeti. Kao da ne znaju da su silni inat i ponos bosanski. I da se taj nije rodio koji će Bosnu i Hercegovinu rastijepati. Ne mogu ni najveće sile svijeta protiv Božije volje. Šta je zemlja bez ljudi? Ma gdje bili? Molim vas, nemojte se ni u mislima odmicati od svoje matice, naše Bosne i Hercegovine. Ujedinimo se, umrežimo i pomažimo se i više od toga. Svima halalim, a tebi domovino moja nemam šta halaliti. Ti si u meni više nego li ja u tebi. Bosno moja, Hercegovino moja. Federalni premijer Fadil Novalić neradnu nedjelju iskoristio je da simulira da nešto zaista i radi.
Sastao se sa Zijadom Krnjićem, članom Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, sa kojim je razgovarao o pronalasku mogućih rješenja za zaustavljanje rasta cijena goriva i naftnih derivata. Novalić je kazao da je razmotrena mogućnost privremene suspenzije akciza na naftu i naftne derivate, a kako bi cijena goriva u konačnici bila niža. Zbog ovog poteza Novalić se našao na udaru kritika, jer je zakon o ukidanju akciza još prije 10 dana upućen u parlamentarnu proceduru, a o istom će se u srijedu glasati. Zastupnik SDP-a u federalnom parlamentu Damir Mašić, čija stranka je bila i predlagač zakona, premijeru je poručio da je neinformisan, ali i bezobrazan. Dok Novalić razmatra mogućnost suspenzije akciza, prijedlog zakona o akcizama već je na stolu. EUFOR je poslao dodatne vojnike u Bosnu i Hercegovinu iz Austrije, Bugarske, Rumunije i Slovačke, a sa njima pristižu i motorizovani vodovi. Dio motorizovanog voda stigao je i danas u Bosnu i Hercegovinu, a na graničnom prijelazu Bosanski Šamac je i snimljen, što sada imate priliku i da vidite. Riječ je o oklopnim vozilima koji će biti dio vojne pomoći oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Nije poznato gdje će ova vozila biti raspoređena, a nakon što su ušli u Bosnu i Hercegovinu, građani su ih snimili još u Maglaju i Zenici, a preusmjereni su i ka Sarajevu. Dodatni vojnici i oprema će biti u službi obavljanja redovnih operacija EUFOR-a poput patroliranja, kombinovane obuke sa oružanim snagama i zaštite snaga EUFOR-a. Iz EUFOR-a su još naveli da osim toga što je do sada stiglo u Bosnu i Hercegovinu, još 3.500 vojnika rezervnih snaga je u pripravnosti i mogu biti angažovani u bilo kojem trenutku. Osim toga, kao mjera predostrožnosti, Francuska će u narednom periodu izvesti nekoliko trenažnih letova mlaznih aviona iznad BH neba. Pristigle su i najnovije informacije koje se tiču rata u Ukrajini. Boris Johnson poručio je da se mora pomoći evropskim zemljama koje nisu članice NATO-a, a koje su potencijalno u opasnosti od ruske agresije, kao što su Moldavija, Gruzija i nacije Zapadnog Balkana, dok one koje pomažu Rusima treba sankcionisati. Navodi da se mora maksimizirati ekonomski pritisak na Putinov režim, te uvesti ekonomske sankcije kao što je izbacivanje svih ruskih banaka iz SWIFT-a. Putin je poručio da će Rusija ostvariti svoje ciljeve ili pregovorima ili ratom. Ministar vanjskih poslova Turske Mevlut Çavuşoğlu odvojeno je razgovarao sa Sergejom Lavrovom i Dmitrom Kulebom, a navodi se da je tema razgovora bila rješavanje aktuelne krize u Ukrajini, te da je to bio nastavak dijaloga kojeg su telefonskim razgovorom započeli Erdogan i Putin. Ursula von der Leyen poručuje kako će se proces pridruživanja Ukrajine Evropskoj uniji odvijati po određenoj proceduri koja će uzeti vremena, ali da se taj proces više ne može zaustaviti. Blinken je izjavio da Ukrajinci imaju plan za kontinuitet vlasti, čak i ako Zelenski bude ubijen. Vodstvo koje je pokazao Zelenski i cijela njegova vlada je izuzetno. Utjelovili su nevjerovatno hrabar ukrajinski narod, rekao je Blinken. A građanski dio Srbije odlučio se svrstati na stranu civilizacijskih vrijednosti. U Beogradu i Novom Sadu na skupu podrške Ukrajini građani pale svoje ruske pasoše. Uništen je i mural Vladimiru Putinu, a umjesto riječi brat ispisana je riječ ubica. U nastavku slijede i ostale vijesti. Sa današnje sesije Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 poručeno da brojke jasno pokazuju da u suštini ono što nam treba jeste otvorena Evropska unija, otvoreni NATO savez, a ne otvoreni Balkan, barem ne u ovom formatu u kojem ga sada imamo. U Međugorju smješteno 68 izbjeglica iz Ukrajine, većinom žena i djece, a uskoro se iz Hrvatske očekuje i nova tura. Nebojša Vukanović izjavio da bi se vlast u Srbiji mogla distancirati od Dodika, ali da se duboke veze predstavnika vlasti Srbije i RS-a neće tek tako prekinuti. Mokar i težak snijeg prouzrokovao probleme na području Srebrenice, te zastoje na svim lokalnim putevima. U teškoj saobraćajnoj nesreći u mjestu Zlavast kod Bugojna smrtno stradala jedna osoba, dok je druga teško povrijeđena.
Predsjedništvo Srpske napredne stranke odlučilo da kandidat na predsjedničkim izborima u Srbiji bude Aleksandar Vučić. Imamo najboljeg kandidata, izbori su ozbiljna stvar i neće biti laki. Toliko mi je draže što je Vučić naš kandidat. Naš cilj je da napravimo historiju, da odnesemo pobjedu u prvom krugu, kazala Ana Brnabić. U Beogradu i Novom Sadu održani skupovi podrške Ukrajini, a neki od okupljenih građana u Beogradu zapalili svoje ruske pasoše. Uništen mural Vladimiru Putinu naslikan u Beogradu, crvenim sprejem išaran, a pored riječi brat dopisano ubica. U Nikšiću organizovan protest podrške Ukrajini uz transparente Crna Gora je protiv rata i stojimo za mir. Albanija će preimenovati ulicu u Tirani u kojoj se nalaze ruska i ukrajinska ambasada u Slobodna Ukrajina kako bi odala počast ukrajinskom otporu ratu. Papa Franjo odbacio Putinov narativ o specijalnoj vojnoj operaciji kazavši da je to rat, te Ukrajinu nazvao mučeničkom državom gdje teku rijeke suza i krvi. Donald Trump ironično sugerisao da američka vojska izvede napade na Rusiju avionima sa zastavom Kine i da krivicu svale na tu daleko istočnu zemlju. Toliko u večerašnjem vjesniku. Ostanite uz program Face-a, a pratite nas i na našim društvenim mrežama. Na web portalu face.ba pronađite sve vijesti koje vas zanimaju, a pratite i uživo najnovije informacije iz Ukrajine. Putem YouTube kanala Face HDTV gledajte sve naše emisije koje ste propustili. Također smo tu za vas i na Facebooku, Instagramu i Twitteru. Hvala vam na pažnji i doviđenja.